Dobro večer, poštovani gledaoci. Ja sam Adna Kanjibegović, a u Vjesniku ćete gledati. Očekuje se još oboljenja koronavirusom u Bosni i Hercegovini. U RS-u se zbog koronavirusa na 21 dan zatvaraju osnovne i srednje škole. Sutra dvije sjednice predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Turska i Evropska unija započeli razgovore o nesuglasicama. Razgovori o akcionim planovima Platforme za mir. Preminula Beba Selimović, prva dama BH Sevdaha. Nakon što je jučer potvrđen četvrti slučaj zaraze koronavirusom u RS-u, te nakon njega i prvi slučaj u Federaciji kod pacijentice iz Zenice, iz Federalnog ministarstva zdravstva je poručeno da se pred nama nalaze dvije opasne sedmice, te da se očekuje porast broja zaraženih. Usvojena je i naredba kriznog štaba Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo u cilju prevencije, gdje se između ostalog naređuje otkazivanje javnih okupljanja s više od 250 učesnika, kao i otkazivanje nastave za đake srednjih zdravstvenih škola i studente fakulteta zdravstvenih usmjerenja. Ostale naredbe kojim se preciznije definiše i nalaže postupanje javnih subjekata i pojedinaca u trenutnim okolnostima u kantonu Sarajevo možete pročitati na našem portalu face.ba. Iz Ureda Svjetske zdravstvene organizacije ističu da će Bosna i Hercegovina uskoro dobiti 400 kg zaštitne opreme i 1000 novih testova, a iz Zavoda za javno zdravstvo pozivaju sugrađane na odgovorno ponašanje i postupanje prema preporukama kako bi se što efikasnije spriječilo širenje virusa korona. Sinoć je potvrđen prvi slučaj osobe oboljele od koronavirusa na području federacije. To je u Bosni i Hercegovini ukupno peti slučaj. Četiri su bila u Republici Srpskoj. Radi se o ženskoj osobi iz Zenice u životnoj dobi 50. godina, koja se 5.3. vratila iz Italije, pokrajina Lombardija. Prvi nalaz je urađen u kućnim uslovima, potvrđena je dijagnostika i žena je sa blažim simptomima koronavirusa smještena u izolatori, znači pri kantonalnoj bolnici, infektni odjelu kantonalne bolnice u Zenici. S njom su u pratnji bila skupa doputovala još dva člana koji će biti izolirani i u skladu sa smjernicama testirani i u zavisnosti od nalaza i svega ostalog dalje će biti postupano. Možemo očekivati još slučajeva jer se trenutno na području Federacije Bosne i Hercegovine u izolaciji nalazi 248 osoba. Ovo nije ništa niti neočekivano, niti nas je dočekalo nespremno, čak naprotiv pokazalo je sve rezultate našeg višednevnog rada od kako su ove aktivnosti krenule. Svi naši državljani koji su u radnom odnosu i nad kojima se provodi mjera bez obzira da li su obolili, da li imaju simptome, ne imaju simptome, znači moraju striktno postupati po tim mjerama. Kontrolu mjera provodi onaj ko je donio rješenje, duljina trajanja je isto određena rješenjem i za to vrijeme, ako su u radnom odnosu, oni moraju se javiti obiteljskom liječniku koji im otvara bolovanje i bolovanje snosi Zavod zdravstvenog osiguranja, matični njihov zavod. Dostavljen je prvi kontingent testova za koronavirus, 1000 testova. Ono što možemo najaviti još u ovoj situaciji je da će sutra sletiti prvi kontingent opreme zaštite, lične zaštitne opreme za zdravstvene profesionalce u Bosni i Hercegovini. Radi se oko 400 kg zaštitne opreme koje dolaze iz našeg globalnog centra u Dubaju. To će biti raspoređeno prema zdravstvenim vlastima i naravno da ćemo već naredne sedmice poslati drugi kontingent testova. Radi se o novoj pošiljci od 1000 testova sa reagensima za koronavirus. 80% oboljelih od koronavirusa, klinička slika je protekla u blažem obliku, tako da su uspješno prebolili tu bolest. Odgovor u naredna tri mjeseca je planiran i usko sarađujemo sa zdravstvenim vlastima da bude sve poduzeto u najboljem redu i da se pomogne onima koji budu u slučaju potvrđenog koronavirusa.
Premijer RS-a Radovan Višković je nakon četvrtog potvrđenog slučaja zaraze u tom entitetu saopćio da se od sutra na 21 dan zatvaraju sve osnovne i srednje škole u RS-u. Sva sportska takmičenja će se održavati bez prisustva publike. Biće zatvoreni i fakulteti dok će vrtići redovno raditi. Zdravstveni inspektori u RS-u su do sada donijeli 117 rješenja o stavljanju osoba u kućnu izolaciju, a ukoliko se one ne budu pridržavali donesenih mjera koje se odnose na zdravstveni nadzor u trajanju od 14 dana, propisana je kazna za fizička lica od 200 do 600 konvertibilnih maraka. Na današnjem sastanku smo donijeli 5 zaključaka, čisto iz preventivnih razloga, određeni broj zaključaka kako bi zaštitili naše građane i Republiku Srpsku od dalje epidemije koronavirusa. Zatvaraju se sve osnovne i srednje škole u Republici Srpskoj na period od 21 dan, počev od sutrašnjeg dana, znači od 11.3. do 30.3. Isto to važi za visokoškolske ustanove i javne i privatne. Zabranjuju se sva javna okupljanja u tom periodu do 30.3.2020. godine. Preporuka je da u ovom momentu ne zatvaramo vrtiće, ali preko našeg instituta za javno zdravstvo pojačati kontrolu tim ustanovama i ukoliko se pojavi prvi slučaj oboljeli među najmlađima, onda ćemo sigurno ići na mjeru zatvaranja i ti ustanova. Obratit ćemo se savjetu ministara i državnoj graničnoj službi da se pooštri ulazak i kontrola ulaska iz zemalja zahvaćeni koronavirusom. Prije svega odnosi se na Italiju, Kinu i Južnu Koreju. Obavezuju se i zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj da sačine plan rada u vanrednim okolnostima. Imat ćemo sastanak već večeras u 19 časova sa direktorima svih bolnica iz Republike Srpske da preventivno pripremimo sve njihove kapacitete i da vidimo šta su uradili kako bi spremno dočekali eventualno sljedeće slučajeve koronavirusa. Zadužili smo određene članove današnjeg sastanka da se ostvare kontakt i sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom. Od njih već imamo određene vrste pomoći, ali danas smo donijeli jedan od zaključaka da kontaktiramo, jer je kineski ambasador u razgovoru sa ministrom zdravlja ponudio određenu vrstu pomoći. Obratit ćemo se i ruskom ambasadoru, tako da zatražimo određenu pomoć i od ruske ambasade. Nema neke dramatične situacije. Pozivamo sve građane da prate instrukcije, prije svega koje dolaze od ljudi od struke i zdravstvenih ustanova, Ministarstva zdravlja, Instituta za javno zdravstvo. Mi u suštini ovim pokušavamo da suzbijemo da se koronavirus u Republici Srpskoj širi i da ne dođemo u poziciju da imamo, da kažem, više slučajeva nego što imam u ovom momentu. Zabranjuju se sva javna okupljanja, pozorišta, koncerti, bilo kakvi veći skupovi, čisto iz preventivnih razloga. Mislim da je ispravna odluka koju smo danas donijeli da je bolje da preventivno djelujemo nego da sutra pokušavamo rješavati posljedice. Jer vidimo iz iskustva drugih da je vrlo, vrlo teško rješavati posljedice. One su dramatično teške kad evo imate jednu od evropskih zemalja koja je u suštini u karantinu čitava država. Sigurno da ćemo nastojati da preko naših institucija, pa na kraju krajeva i Ministarstva unutrašnjih poslova, pojačamo mjere da ljudi kojima je preporučen karantin da to i poštuju, jer neodgovorno ponašanje bilo kog pojedinca može da zarazi i neke druge ljude koji mogu da se nađu u momentu ili na nekom mjestu gdje neko od zaraženi može da se pojavi.
Nakon sjednice kolegije državnog parlamenta na kojoj je trebala biti određena nadležna komisija za razmatranje predloga zakona o izboru sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koje je prethodno birao predsjednik Evropskog suda za ljudska prava, zaključeno je da će sutra biti održane dvije sjednice tog doma, a prva će biti upravo tematska sjednica o situaciji u pravosuđu. Naredna zasjedanja će se zakazivati u skladu s naredbama kriznih štabova. Sutra imamo dvije sjednice. Dakle, počet ćemo sa šestom tematskom sjednicom o radu o situaciji u pravosuđu, koja bi trebala da traje od 10 do 14 sati. Na njoj očekujemo prisustvo predsjednika i članova Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, glavne tužiteljice Bosne i Hercegovine i predsjednika suda Bosne i Hercegovine. Čućemo naravno promišljanja naših zastupnika, svakako i uvodna izlaganja, odgovore na eventualne sugestije ili prijedloge i od strane uvaženih pomenutih predstavnika pravosudnih organa Bosne i Hercegovine. Poslije toga ćemo nastaviti sa redovnom sjednicom, to je sedma redovna sjednica predstavničkog doma, koja naravno opet na dnevnom redu ima različite zakone, odluke, ratifikacije sporazuma i u tom smislu očekujemo da ćemo sutra imati normalno, evo da kažem, redovno zasjedanje. Što se tiče narednih zasjedanja parlamenta, pratit ćemo situaciju i preporuke ili naredbe kriznih i drugih štabova i Federacije Republike Srpske, kantona i tako dalje. I dogovorit ćemo se kada i u kom periodu će biti moguće održati narednu sjednicu posle ove sutrašnje, imajući u vidu činjenicu da je upravo sada stigla vijest da su osnovne i srednje škole u Republici Srpskoj zatvorene zbog koronavirusa. Kolega nas je obavijestio i o pravilima Svjetske zdravstvene organizacije, koji u državi imamo broj oboljelih u više od 3 grada, da se onda poduzmeju posebne mjere, tako da ćemo se i mi shodno tome ponašati kada govorimo o narednim sjednicama predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine. U Briselu je jučer održan sastanak između predsjednika Turske i zvaničnika Evropske unije. Turska je zbog slabe podrške NATO-a njenoj vojsci u Idlibu migrantima otvorila granice ka Evropskoj uniji i tako prekršila dogovor iz 2016. gdje se obavezala da će, dok stižu evropske pare, držati migrante unutar granica Turske. Ko je tu kome stao na žulj, tek treba da se vidi. Ali pozadina odnosa na relaciji Turska-Evropska unija je puno dublja, a trenutna migrantska kriza je samo površina. U njihovim prepucavanjima Zapadni Balkan i Bosna i Hercegovina postaju, kako su zvaničnici istakli, parking za migrante. Pa dok čekamo da svi svjetski interesi budu zadovoljeni, mi se pitamo šta će nam prije dohakati. Koronavirus, vlast ili migrantska kriza? Erdogan je u Briselu povodom sastanka sa predstavnicima Evropske unije na kojem se razgovaralo o migrantskoj krizi bio oprezan. Zbog koronavirusa se nije rukovao, isprva na aerodromu, a potom i na sastanku sa Stoltenbergom. Erdogana je dočekao veliki broj turskih državljana kojima je poručio kako je cilj sastanka ojačati odnose Turske i Evropske unije. Uslijedio je i sastanak sa generalnim sekretarom NATO-a. NATO je u kritičnom periodu kada bi jasno trebao pokazati savezničku solidarnost. Mi smo jedina zemlja u NATO koja se prsa u prsa bori protiv takozvane islamske države i koja je dala šehide. Nijedna evropska zemlja nema luksuz da bude ravnodušna prema sukobima i humanitarnoj drami u Siriji. Nijedna saveznica nije pretrpjela više terorističkih napada od Turske, niti je primila više izbjeglica od Turske. NATO je značajno investirao u sisteme i vojne baze u Turskoj u proteklih nekoliko godina i nastavlja doprinositi zračnim i pomorskim misijama. Saveznici su spremni nastaviti sa pružanjem podrške. Zabrinut sam zbog sigurnosne situacije u Siriji te migrantskom krizom kao njenom direktnom posljedicom. Nadam se kako će primirje u Idlibu prerasti u stalni mir. Migracije su zajednički izazov. Pozdravljam dijalog između Turske i Evropske unije u pronalasku dugoročnog rješenja za krizu. Održani je sastanak sa predsjednikom Evropskog vijeća Charles Michaelom i predsjednicom Evropske komisije von der Leyen. Ovaj sastanak je prvi korak kako bi se postigao snažni politički dijalog s Turskom na kratkoročnom, srednjoročnom i dugoročnom periodu. Borel i Čavušoglu će voditi aktivnosti u vezi sa sporazumom 18. mart. Cilj je da strane na isti način tumače sporazum, a o političkim pregovorima na visokom nivou s Turskom bit će obavještene zemlje članice. Važno je da su otvoreni kanali dijaloga
dijaloga s Turskom. Komunikacija je preduslov za rješavanje situacije na grčkoj granici. Izbjeglice Grčka i Turska trebaju pomoć. S Turskom je neophodno zacrtati put usmjeren ka budućnosti. Sastanak je dobar početak, a sporazum je i dalje na snazi. Razgovarali smo o tome kako dopuniti manjkavosti sporazuma 18. mart. Potrebno je i zaštititi granice Evropske unije, ali i poštovati osnovna ljudska prava. Čavuşoğlu je izjavio kako su odnosi Turske i Evropske unije ušli u novu fazu dijaloga, ali je za funkcionalne odnose potrebno da Evropska unija pravi konkretne iskorake i da se pošteno odnosi prema Turskoj. Jasno je da Evropska unija do sada nije održavala obećanja. Na sastanku nije bilo samo govora o migrantskoj krizi, već su jasno rezimirani odnosi između Turske i Evropske unije od 1960. te je ukazano na sva obećanja koja je Unija dala Turskoj, ali ih nikada nije ispunila. Turska je potrebnija Evropskoj uniji više nego što je njoj potrebna Evropska unija i zato je važan sastanak u Briselu. Turska nije niti će ikada biti u situaciji da moli i preklinje Evropsku uniju. Hoće li kada svi interesi budu podmireni sastanak u Briselu donijeti rješenje za novi migrantski val, ostaje da se vidi. U okviru USAID-ovog mirovnog projekta Pro budućnost, kojeg provodi CRS sa partnerima u više od 70 lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini, danas su predstavnici jevrejskih opština u Bosni i Hercegovini na jevrejski praznik Purim razgovarali o akcionim planovima Platforme za mir. Danas u Sarajevu smo održali sastanak na kome nas je CRS, odnosno Pro budućnost projekat, upoznao sa malim grantovima koje mogu dati raznim organizacijama da bi zajednički radili na određenim projektima. Bili su prisutni pored jevrejske zajednice Bosne i Hercegovine i Labenovolencije i predstavnici jevrejskih opština iz Bosne i Hercegovine, iz Tuzle, iz Banja Luke, iz Zenice, tako da smo uspjeli da se međusobno informišemo kakvi su to projekti. Izmijenili smo ideje o nekoliko projekata koji bi vrlo brzo mogli da počnu i da se uspješno završe, u kojima neće djelovati i uticati i raditi samo jevrejska zajednica, nego i lokalne zajednice u mjestima gdje živimo, kao i druge organizacije s kojima sarađujemo. Ne treba ni spominjati koliko je mir važan, jer bez mira nema ništa. Ničega nema bez mira ako nema mira. Mir je osnovica. A da bi se on stvarno stabilizirao i realizovao, važno je da počnemo da živimo zajedno. Ne da živimo jedni pored drugih, jer jedni pored drugih sam ja pored stolice, ali ne živim sa stolicom. Međutim, ljudi žive zajedno i trebaju da žive zajedno i da dijele zajedno i dobro i zlo, a mislim da kroz ovakve projekte upravo što je ideja Pro budućnosti mogu da se povezuju ljudi raznih nacionalnosti, raznih vjeroispovijesti, da zajednički rade za zajedničku dobrobit i sebe samih i svi u nas koji ovdje živimo. Radončić je danas dobio podršku entitetskih premijera Novalića i Viškovića te predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine Zorana Tegeltije da uvede zabranu ulaska u Bosnu i Hercegovinu osobama koje dolaze iz zemalja najpogođenijih virusom korona. To se odnosi na osobe koje su boravile u Italiji te pojedinim provincijama Narodne Republike Kine, Južne Koreje i Irana. U nastavku i ostale vijesti iz Bosne i Hercegovine, regije i svijeta. SDS je isključio iz stranke Miću Mičića, a odluka donesena nakon što je Mičić potpisao sporazum o saradnji sa SNSD-om, pravdajući to ekonomskom saradnjom. Opozicija najavila proteste zbog izmjena poslovnika Narodne skupštine RS-a. Savez antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Bosne i Hercegovine zatražio od mjerodavnih institucija Bosne i Hercegovine da zabrane najavljeno okupljanje pripadnika Ravnogorskog četničkog pokreta u Višegradu. Pripadnici SIPE u akciji na području Hercegovine zaplijenili pola miliona konvertibilnih maraka u kešu i veliku količinu droge. Aljbin Kurti ne negira mogućnost da SAD uvede sankcije Prištini, ali ne vjeruje da će se to dogoditi, jer kako kaže, Kosovo i Amerika imaju posebne odnose. Grčka spriječila skoro 1000 migranata da uđu u zemlju.
Erdoğan izjavio kako Grčka mora biti svjesna činjenice da način njihovog postupanja prema azilantima na granici predstavlja čin ubijanja. Rusija je spremna da odgovori svakom agresoru koji bi se usudio da ponovi napad nacističke Njemačke na Sovjetski savez. Ko krene na nas mačem, od mača će stradati, izjavio Putin. Austrija najavila zabranu Italijanima da uđu u zemlju osim ako nemaju ljekarsko uvjerenje u pokušaju da zaustave širenje koronavirusa. Vlada Italije usvojit će mjere ukupne vrijednosti oko 10 milijardi eura za borbu protiv virusa korona. Jedna od najboljih interpretatorki Sevdalinki u Bosni i Hercegovini, Izeta Beba Selimović, preminula je jutros u 81. godini u Sarajevu. Njen odlazak je veliki gubitak za našu kulturnu scenu, ali i očuvanje nematerijalnog blaga Sevdalinke koju je Beba voljela, čuvala te joj je posvetila život i karijeru. Ozbiljna u radu i časnog ponašanja postala je i ostaće zauvijek dama Sevdaha. Pjevačka karijera Izete Bebe Selimović započela je 1957. kada je imala svega 14 godina. Nadimak Beba dobila je u krugu porodice jer je bila najmlađe dijete svojih roditelja. Nadimak je naknadno dodala i kao svoje umjetničko ime. Svoj prvi veliki hit, pjesmu U mojoj bašti zumbuli cvjetaju, snimila je 4 godine nakon što je postala vokalna solistica Radija Sarajeva. Njena popularnost ubrzo je postala velika na prostoru cijele bivše države, a ona je stekla i novi nadimak, dama Sevdaha. Ovako je bila nazivana zbog svoje nesklonosti skandalima, kiču i modernom folku. Tijekom svoje karijere, Beba Selimović je ostala dosljedna zvuku izvornih bosanskih sevdalinki. Tako je snimila i veći broj izvedbi izvornih sevdalinki za potrebe arhive Radija Sarajevo. Nastupala je na nekim od najvećih muzičkih festivala u Jugoslaviji. Njena karijera bila je na vrhuncu od 50. do 70. godina prošlog stoljeća. U svojoj mladosti Beba je bila na glasu kao jedna od najljepših pjevačica na muzičkoj sceni Jugoslavije. Okušala se i u glumi, pojavivši se u filmu Sarajevski atentat iz 1968. Toliko od redakcije informativnog programa Face Televizije. Ostanite uz naš program i online platforme, YouTube kanal i portal face.ba. Hvala na pažnji, doviđenja.